Protekli period bio je izazovan u svakom pogledu. Uz pandemiju mijenjale su se i ekonomske prilike, a sve je to naravno uticalo i na naše građane. Dodatno otežavala je generalno loša politička situacija u cijeloj zemlji. Ipak, razvoj Tuzle nije stao, iako su se prioriteti morali mijenjati u skladu sa potrebama stanovništva. O najznačajnijim projektima i planovima za 2022. godinu u narednim minutama razgovaramo sa gradonačelnikom Tuzle Jasminom Imamovićem. Dobar vam dan. Dobar dan. Nešto više od 20 godina rukovodite Tuzlom. Gdje se danas nalazi ovaj grad? Jeste li zapravo uspjeli odgovoriti na ono što ste zacrtali strategijom razvoja? Pa jeste, ja sam dosta sa, ne samo sa timom saradnika, nego konstruujući nauku, konstruujući građane putem anketa i razgovora, vremena proveo na utvrđivanju strateških pravaca razvoja Tuzle. I donijeli smo 2003. strategiju razvoja do 2015. Nju smo ostvarili prije roka i sad imamo strategiju razvoja Tuzle do 2026. a neke podstrategije i do 2030. 35. Recimo, podstrategija dugoročno vodosnabljevanje Tuzle je do 2035. Prostorni plan mislim da je do 2030. I ja mogu da kažem, kada se okrenem i pogledam na 2001. godinu, da imam razloga da budem zadovoljan, evo vam jedna činjenica. Budžet za 2001. godinu bio je nešto manje od 19 miliona maraka za 2001. Budžet za 2021. bio je 65,5 miliona maraka. Budžet kojeg smo planirali za 2022. je 68,5 miliona maraka. Znači veći nego prošle godine i daleko, daleko veći nego 2001. godine. To znači da idemo naprijed. To znači da idemo naprijed. Naprijed idemo jer smo dobro trasirali, dobro planirali i ne gledamo puno ni lijevo ni desno. Samo se osvrnemo nazad da vidimo koliki smo put prešli i određene pravce razvoja razvijamo i širimo. Evo, recimo, u posljednjih 17 godina mi smo u širenje mreže toplifikacije Tuzle uložili grad iz budžeta i centralno grijanje iz svojih sredstava 70 miliona maraka. Pa onda sad kad vidimo da nam je jeftinije da dajemo poticaje, brže i jeftinije, ne možemo dobaciti primarnim i sekundarnim vodovima do svake kuće, onda se opredelimo za poticaje. Mnogo smo poticaja u 2001. godini podijelili za utopljavanje zgrada, a utopljavanje kuće, individualne kuće smo radili do sada, pa ćemo sad da se širimo na kolektivne. To je preduslov za ugradnju toplotne pumpe. Pa mi damo poticaj za utopljavanje zgrade, i to do 5000 maraka, nije to mali poticaj, a onda ćemo vam dati poticaj i za toplotnu pumpu do 5000 maraka. A ako peć na ugalj mijenjate za peć na pelet, onda će biti poticaj 50% te peći, to je 2000 maraka. Sve sa ciljem poboljšanja kvaliteta života i kvaliteta zraka. Kada sam se obavezao sa mnogim gradonačelnicima Evrope da ćemo do 2020. smanjiti emisiju CO2 za 20%, pribojavao sam se da li ćemo u tome uspjeti, ali dobar lokalni ekološki plan, dobra strategija i snaga kontinuiteta. Neprekidni, kontinuirani rad. Mi smo prebacili tu normu 20%. Smanjili smo je za 33%. Prebacili smo normu. Ali, kad smo krenuli, recimo, na ozelenjavanje, evo, neki raduju se ljudi, i na uređenje površina pod parkovima. Raduju se ljudi što ćemo Ilinčicu srediti, dosta je toga već urađeno,
u 22. će biti završeno, ali nama to, ili se je samo jedna, samo nastavak naše kontinuiteta. Ove godine smo dovršili obnovu Slane banje 2021. To je sjeverna strana. Sad idemo na Ilinicu, na jug. Ali znate li koliko smo novih parkova uradili? Površine pod uređenim parkovima mi smo povećali možda i za 20 puta. Negdje smo napravili sasvim nove parkove, kao recimo na Sjenjaku. Negdje smo preporodili postojeće, digli ga na mnogo viši standard, kao park u Tušnju. A negdje smo zapuštene parkove uredili. Uredili, uložili u to mnogo truda, mnogo novca. I onda idemo sa 1000 stabala godišnje da posadimo. Jedno stablo po 15 kila CO2 može da eliminiše, da proguta. I sad smo mi plodno tle za novi projekat elektroprivrede. Vidjeli ste to neki dan. Pa oni su na prostoru Tuzle posadili brzo rastući vrbi 13-14 tiljada. A nastavljaju u 22. godini pa će biti 70 tiljada. Zamislite kolika je to količina stabala, koliko je to važno ekološki i koliko je važan taj cilj. A sve se uklapa u naš ekološki plan, a to je da će sutra to biti gorivo, to će biti energent i za termoelektranu, jer ima visoku kalorijsku vrijednost, neka brzo rastuća švedska vrba. Za 3 godine imate odraslo stablo. Pa ćemo i tu. Vidjeli ste da permanentno guramo uređaj za odsumporavanje na termoelektranu Tuzla. Uređaj za to kad se ugradi drastično će biti smanjena 90% emisija SO2. Dakle, važno je da udaraš u isto mjesto dok ne pukne. Neka je ovoliko stablo u pitanju, ne treba to nikoga da obeshrabri. Ako svakoga dana mi udarimo po jednom, mi ćemo to stablo, ako je to stablo problem, savladati. I imate primjer vodovoda. Mi rješavamo taj problem 2006. redukcija, ali sad odavno radimo na planu dugoročnog vodosnabljevanja Tuzle do 2035. Evo, prošle godine je blizu 4 miliona u to uloženo. Pretežno sredstava vodovoda, ali i naših sredstava. Tako da imate primjer razvoja korak po korak Panonike. 2003. je prvo jezero, 2008. je drugo, 2012. je treće, 2008. su i jezero i vodopadi i napraviš prvo, vidiš, probaš, jesi ostvario svrhu, žele li to građani, može li se taj, postoji li potreba da se kapacitet poveća, postoji i onda guramo. Pravac turizam, isto tako. Dakle, neprekidno, svake godine moraš da smisliš ili da obnoviš urađeno, ili da smisliš neku novu ideju, neku novu atrakciju, jer postajemo, pa ja mislim da smo već i postali najatraktivnija ljetnja turistička destinacija u Bosni i Hercegovini. I to vam je za osvrtanje. Bila 3 hotela, sad 33 ili 35, ja više to i ne brojim. Hotela i hostela. To je malo u odnosu na neke velike turističke centre ili na glavni grad, ali je mnogo nama kad smo krenuli sa 3. I to je kontinuirani razvoj, i to je davanje poticaja. U prošloj godini smo recimo imali problem. U prošloj godini smo imali problem što su dva, onako, čisto da pokažu snagu, Dodik i Čović, odlučili da pomjere izbore. I pomjeranjem izbora oni su skratili nama godinu za skoro cijeli kvartal, za više od 2 mjeseca. Godinu za izvršenje budžeta. Kad ćeš napraviti, ne možeš praviti program nabavki prije nego se budžet usvoji. Kako ćeš sada te nabavke radova, roba i svega ostaloga što ide po zakonu o javnim nabavkama, kako ćeš sustići kad si zakasnio? Jer mi sad
odma, dakle, već sad imamo skicu, u decembru imamo skicu programa javne nabavke. I mi ga moramo imati u januaru i odmah krenuti u februaru. A ovako smo bili prinuđeni da krenemo u martu ili aprilu. Međutim, bila je i dugo toplo ljeto, što je bila prilika za Panoniku, pa je imala 400.000 posjeta. Pa je 150 ljudi neprekidno radilo uz one redovne radnike i sezonci, pa je onda svi ti koji su na Panonici u toku dana, naveče u istorijskoj jezgri, istorijska jezgra je bila puna, što su dobro ugostili i iskoristili, a mi ih oslobodili, jer stalno izgubi na koroni, ovo ljeto ih oslobodili, jel? Plaćanja bašta kao mjeru poticaja i nije bilo prazne sobe, ni u hotelima, ni u motelima, ni u hostelima, ni u privatnim apartmanima. Tako da je ovo ljeto omogućilo velikom broju ljudi zaradu. Trgovina je radila, dakle, kogod je nešto prodavao, mogao je da proda. Sreća, pa je i dijaspora došla u punom kapacitetu u Tuzlu i toga uvijek moramo biti svjesni i uvijek moramo imati poštovanje prema našim ljudima, bez obzira na to odakle su. Iz kojeg su dijela BiH ili u kojoj se državi trenutno nalaze. Pogotovo moramo biti pažljivi prema turistima, bez obzira na to odakle su. Uvijek, uvijek Tuzla mora biti grad otvorenih vrata. Grad multikulturalnosti, grad tolerancije. Jer ako zatvorite grad, propašće ste kao što bi propao dućan koji zatvori sebe ili kafana. Prema tome, grad otvorenih vrata. Mi smo taj budžet, što je bio 19, a sad je za 22. 68,5 miliona, koristili smo zemljište kao faktor razvoja. Ja nisam mogao prije nikako da shvatim. Vlasnik velikih površina zemljišta je grad, a izgleda onako kao što je izgledao recimo prije 17-18 godina. Pa što se to zemljište ne iskoristi kao kapital? I mi smo onda krenuli u danonoćni rad pripreme urbanističke regulative, povećanja cijene određene lokacije koje ćemo dati na licitaciju, na prodaju, a odmjeravanje momenta kada to dajete. Ja uvijek uzimam za primjer ovo gdje su sada Robot Avaz Centar i Mercator. Pa bilo groblje autobusa, automobila i bila deponija smeća gdje je Mercator. Pa onda prvo je tu bio Mercator, pa onda zgrada Krivi Toranje zovu mladi. Ta dva objekta su digla cijenu onom u to doba još uvijek groblju autobusa i automobila. Dakle, doveze MUP kad se sudare auti, one ostatke tu. GSP ostavi one propale autobuse tu. Da mi gledamo kako iz njih raste trava. I onda je postignuta veća cijena nego ikada za ona dva objekta, Robot Avaz i zgrada zvana Titanik ili Pegla. Više mi se sviđa ovo Pegla, Titanik je propao. I dobili smo 12 miliona i za zemljište i za rentu. I od tih 12 miliona napravili Trg Slobode, Drugo jezero, vodopade, Sjevernu tribinu, stadione. Dakle, to je bila tajna našeg razvoja. Imamo viziju, nemamo para, zaradimo pare i od tih para napravimo objekat u funkciji svih kvaliteta života svih građana Tuzle. I to je bila osnova taktike. Vrlo rijetko, povremeno, nemamo para, dignemo kredit. Dignemo kredit, ali nikada ne može biti grad zadužen više od 10% jednogodišnjeg budžeta. A znao je biti 4-5% zadužen i tako dalje. Pažljivo to vodimo. Vi imate gradova koji su zaduženi po 50% u razvijenim zemljama. 50%. Mi nikad nismo bili ni 10% zaduženi.
jer i to je odmjeravanje snage. Taj kontinuitet, recimo, bi centar. Imali ste u 2021. godini pozitivne vijesti iz Virgina. A kako će Virgin doći u Tuzlu? Zar neće prije otići u Sarajevo ili u Zagreb ili šta ja znam? Pa doći će jer mi imamo bicentar i razvili smo taj imidž jer smo razvijeli bicentar. Bicentar 1 pa bicentar 2 u kontinuitetu oko Trga Slobode, pa 3 kod elektroničkog fakulteta, pa 4 kod Kapije, pa 5 u grafičaru, pa 6. faza u potkrovlju grafičara, a ovo je prizemlje i prvi sprat. Dakle, savremeni tehnološki park, izvoz je 97-98% izvoza, uspješne firme, radi na principu inkubatora, kada pile postane koka koja nosi jaja, onda izlazi iz sebi i otvara, kupuje svoj prostor, razvija se taj imidž. Ljudi vide da je posao koji se isplati. Sad svako zna da se isplati. Sad je najistraženija struka informatičara, ali nije tako bilo kada smo mi osnovali prvi bicentar. I blagovremeno smo s time krenuli i onda normalno dolazi prvi centar za robotiku na Balkanu, njemački, u Tuzlu. I dolazi i Virgin u Tuzlu sa preko 500 već do sada i stalno raste broj zaposlenih. To je isto, sjećate se koliko puta sam ja ponovio 3T, tolerancija, talenat, tehnologija. Evo recimo, BIT centar je dokaz svega toga, kao što je i Virgin dokaz svega toga. Stalno korak po korak. Grad koji ima imidž velike industrije, odjednom je u BH vrhu po broju malih obrta i po broju poslovnih subjekata. Kako to? Pa tako to, zato što to hoćemo, što to planiramo. Naprimjer, otkud ti mali obrti? Pa, dao mi ideju jedan prijatelj iz Švedske, naš Bosanac, Banja Lučanin, a živi u Švedskoj, za te male biznise. Vi imate ideju i tačno znate šta ćete raditi. A čega se bojite? Ma bojite se onih računovodstvenih poslova. Bojite se da ne pogriješite, pa će vas neka inspekcija kazniti. Ne znate to. Nije vam to zanat. Pa se bojite fiksnih troškova. Valja svaki mjesec to ubi. Platiti zakupninu, platiti struju, vodu i tako dalje. E, mi smo krenuli davati poticaje firmama koje startuju. Procijenimo hoće li uspjeti i kažemo mi ćemo te gurati, evo gurat ćemo te solidno u prvoj godini, malo manje u drugoj i malo manje u trećoj i onda valjda si ojačao da možeš sam. I zato smo rekorderi za kod malih obrta. Kao da smo neki grad sa velikom tradicijom zanatstva, a vi znate da mi nismo grad sa velikom tradicijom zanatstva, kao što i nismo grad sa velikom tradicijom turizma, ali vidite da se to može kada se odluči da se ide u tom pravcu. Dosta je, sve je to u kontinuitetu. Recimo, naša nagrada je najuglednija, književna nagrada, sigurno najuglednija na prostoru bivše Jugoslavije, ali i tu smo bili uporni. Pa kad osnijete nagradu, šta će to? Pa na svakoj sjednici vijeća, uvijek se neko sjeti kad se usvaja budžet, sad je bilo i ove godine, predlaže amandman da se makne nagrada Meša Selimovića književni sustik Umgrano Salis, a da se ne znam da za neku drugu namjenu. Pa kako ćeš to? Da li je moguće da nekome to može na pamet pasti? Pa mi imamo za neki 40-45 hiljada maraka najveću nagradu za roman na Zapadnom Balkanu. Za tako male pare. Dakle, nagrada je najjača, i to kažu najjači pisci Srbije, Hrvatske, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Ja volim kazati najpismeniji ljudi u ovoj regiji. Najpismeniji ljudi
njihovi romani budu nominovani, nagrađeni, najčitaniji romani. Pa zar nije cilj da mi ovdje okupljamo najpismenije ljude, a ne najnepismenije ljude? I da svi tu nagradu, Tuzlansku nagradu Meša Selimović poštuju, kao što danas svi to poštuju. To je opet sve vezano i za turizam, znate. Recimo, naše tradicionalno imamo da se produži turistička sezona, ima to veze s turizmom, to je početak septembra, nagrada Meša Selimović, pa da imate i taj kulturni turizam. Pa Interbife isto gledamo da bude kraj augusta, početak septembra. Pa onda, kada ljudi dođu na taj događaj, oni imaju šta da vide tu za najljepša ljeti. Razgovarao sam sa direktorom Narodnog pozorišta. Što će nam pozorišni susreti u decembru? U decembru, u novembru. Daj nam pozorišne susrete ljeti. Hoćemo da gledamo ambijentalne predstave. Pa kad nam dođe gostovati neko pozorište, ono pojača našu turističku ponudu. Pa znate li koliko su važne dubrovačke ljetnje igre za Dubrovnik? Dakle, Dubrovnik ima sve, ima more, ima jedan od najljepših gradova na svijetu. Pa njima trebaju dubrovačke ljetnje igre. Pa mi nemamo to sve što ima Dubrovnik. Pa nam trebaju te ljetnje igre, te pozorišne igre, još daleko, daleko više nego onima, nego recimo Dubrovniku. Hoćemo gledati i to, da se ta turistička sezona produži, da to bude kraj augusta, da to bude septembar. Tad nam treba. U decembru ima Nova godina. Ima oko Nove godine dva Božića, i katolički i pravoslavni. U decembru se gleda TV. Još pogotovo u vremenu korone, gdje ćemo u zatvoreni prostor i tako dalje. Dakle, sve je to stvar kontinuiteta, i pozorište je obnovljeno prije nekoliko godina. Sa pola miliona maraka, pa je sada lijepo vidjeti onu dvoranu. I vidjeli ste i oko sporta. Imali smo tu udar, tu veliku poplavu, 70 litara po metru kvadratnom, ali evo, velika dvorana sija punim sjajem. A prije toga smo obnovili one svlačionice. Kad smo trebali igrati sa reprezentacijom Francuske, mora biti najviši, ne znam ni ja, svlačionica najvišega ranga. I evo ga, punim sjajem, velika dvorana sa svlačionicama i taj dio. Pa sad nastavljamo dalje, zajedno sa kantonom i sa Mejdanom, da vidimo kako tu kuglanu i kako dalje sve ostalo, i zajedno sa UNDP-om. Pa ćemo nastaviti dalje. Ono što je važno, evo, spominjemo taj razvoj nekako u svim granama, i u privrednu, i u turizam posebno se ističe, ali evo, i dobili smo i u službi za ekonomske poslove nedavno podatak da kotiramo visoko i da zapravo napredujemo iz godine u godinu. Važna je ta putna infrastruktura. A vi ste se intenzivno zalagali za povezivanje Tuzle na autoput Beograd-Sarajevo, što je opet preduslov za dalji razvoj grada u svakom smislu. Ma ja to guram uporno. To je, dakle, često mi pitaju ljudi kako su tako uporan. Pa posao mi je da budem uporan. Trebam iskoristiti ovu poziciju koja vam daje odgovarajući mogućnost uticaja. Da ubijedite više nivoje vlasti da urade nešto za što vi niste nadležni. I to je jako važno, Ipsilon krak. Prvo je jako važno, najbolji način reintegracije Bosne i Hercegovine jeste povezivanje njenih gradova. Drugo, Tuzla postaje centar gravitacije, ali je važno to cijeloj Bosni i Hercegovini. Dakle, autoput, jer bili su počeli pričati brza cesta, znači samo nama nešto da smanji. Svima na tom autoputu Sarajevo-Beograd, svima autocesta, samo nama brza cesta. Pa smo se borili to, moj tim i ja, ne može kad je u idejnom projektu autocesta, autoput. Što nama to smanjuješ i sužavaš? Dakle, Brčko i Orašje, Tuzla, Žepče i Zenica, Sarajevo. A Zenica i Sarajevo su već spojeni.
to mogla biti kostur razvoja na koji sad samo treba da se zalijepe mišići razvoja. I to je, prvo radi se o izlazu na rijeku Savu, na međunarodnu granicu, na granicu prema Republici Hrvatskoj. Ima prelazi u Brčkom i u Orašju. Drugo, mi postavimo centar gravitacije. Vi ako ste pola sata od Brčkog i Orašja i ako ste pola sata od Zenice i Žepča, onda ste sat i po, ako ste sat i po do Sarajeva, onda i ljudi sa idejama i robe, sve ide lakše, brže, jednostavnije, i radna mjesta idu lakše, brže, jednostavnije i idete ka razvoju. Prije će vam neko doći. I onda imamo vazdušnu luku Tuzla i riječnu luku Brčko. Znači, pruga između njih treba biti elektrificirana. A ima pruga. Samo da se modernizuje. Guramo neprekidno to, ponavljamo. Ja sam i na zadnjem sastanku kad smo imali sa vladom federacije i tu prugu Sarajevo, Vareš, Banović i Tuzla. Jer bi tada Talgo vozom moglo da se dođe do Sarajeva za sat vremena. I to je jako važan. A pazite, Tuzla ima carinu. I pa čitav regionalni centar tu. Sve je to u funkciji razvoja Tuzle. Recimo, ta autocesta Brčko, Orašje, Tuzla, Žepče i Zenica bi omogućila priliv većeg broja turista i mnogo, mnogo brži ekonomski razvoj nego do sada. Jer investitor kad vam dođe, ako je sletio u Sarajevo i on vidi 120 km, on misli da će on to za sat doći. I kad se on trucka 2,5-3 sata, po bljedelju njegovog lica vidiš da je on samo reda radi eto došao i da više nikad neće doći. Govorimo o stranim investitorima. Ili kad krene iz pravca Hrvatske, pa vidi 70 km i misli on će to za čas. I kad se vozi 2 sata, i taj bude blijed i neće da investira. A ovako, mislim da ćemo moći privući mnoge direktne strane i privatne investicije, što je naravno naš cilj, jer naš cilj je ekonomski razvoj. Moramo naglasiti da je gradska administracija, gradska uprava dobila pozitivne ocjene revizorskog ureda, što zapravo i pokazuje na koji način se zapravo i radi ovdje. Pa jeste, radimo dosta, stalno radimo reorganizacije, podmlađujemo administraciju, pratimo kvalifikacionu strukturu, nacionalnu strukturu, polnu strukturu manje pratimo, jer zaista dominiraju i kod državnih službenika i namještenika, zapravo državne službenice i namještenice. Dominiraju žene. Ali to je zaista na bazi kriterija, bodovanja. Nema to kojeg si pola i tako dalje. Nema kod nas ni koje si nacije, jer mi zadovoljavamo uvijek onaj zakonski, preko smo zakonskog minimuma kad su u pitanju ova ili ona nacija. Uvijek smo preko tog zakonskog minimuma i oni koji imaju najviše bodova, oni pobjede, a ja za pomoćnike imenujem, mogu imenovati po zakonu samo one koji su državni službenici, postojeći. I imam dobar uvid zajedno sa stručnom službom i sa odjeljenjem za ljudske resurse i mislim da je administracija, da su službe sve mlađe i sve snažnije. Tako da smo dobili federalna revizija nam je bila. Federalni ured za reviziju pretresao je pa skoro godinu dana. Čitavu 2020. godinu. I mi smo dobili pozitivnu ocjenu za financijsko izvještavanje. I jedini smo u federaciji koji su dobili pozitivnu ocjenu. Jer nađu ti neku grešku pa daju mišljenje bar sa rezervom, jel? Ne do ovog negativnog mišljenja. Daju s rezervom, eto nisi za desetku, nego eto s rezervom za neku prolaznu, a manju ocjenu. Međutim, mi smo dobili pozitivnu.
Jedini smo koji smo dobili pozitiv u federaciji. To mi je drago. Drago znači da su službe snažne. Ja ne mogu sve nadzirati, to ne može ni jedna fizička osoba. Ali mogu šefice i šefovi službi nadzirati, odnosno pomoćnici gradonačelnika ili šefovi stručnih službi i tako. Tako da, to zaista, kao i državni službenici, kao i namještenici, to mi zaista imponuje. To je teško postići. Bez obzira na poštenje, treba biti veliki znalac, pa ne napraviti niti nenamjernu grešku. To ne znam, evo šta ću, kako da vidjet ću, okupit ću nekako službe ili ću otići jednu po jednu službu da im se zahvalim na tome, da čestitam i tako. U Tuzli su tokom godine boravili brojni ambasadori, predstavnici prijateljskih gradova iz Evrope, pa i novi visoki predstavnik. Koliko je zapravo važno uspostavljanje saradnje i širenje prijateljske mreže za razvoj Tuzle? Jako važno. Jako važno. Prvo je važno da radite dobro, da imate ugled. Cijeli grad ima ugled. Ako grad ima ugled, onda dolaze turisti, onda dolaze investitori. Drugo, morate imati prijatelje u svijetu. Morate imati prijatelje iz stranih država, za ne daj Bože, da oni vide da vi radite pošteno i da tu sredinu treba podržati. I drago mi je kada je visoki predstavnik izrazio želju da budemo na radnom ručku zajedno, kojeg je on organizovao. Imao sam priliku i razgovarati o stvarima koji najviše brinu sve nas u Bosni i Hercegovini danas u ovoj aktuelnoj političkoj krizi, naravno i o Tuzli, ali dogovor je da ne govorimo o tome o čemu smo razgovarali i toga se pridržavam. Važno je kada dolaze ambasadori, moj posao je da predstavljam sve građane Tuzle. I to je važno u svakoj posjedi svakog ambasadora i svake zemlje. A pogotovo je to važno kada se radi o velikim silama koje su velike i političke, i ekonomske, i vojne sile. Jako je to važno kad razgovaramo i sa ambasadorima država gdje ima mnogo naših građana. Ako naš odnos bude dobar, otići će dobar glas, pa će bolje biti našim građanima, državanima BiH ili Tuzlacima, imat će ljudi prema njima više poštovanja. Spominjali smo da smo 2021. godinu završili sa usvojenim budžetom za 2022. i planom rada, možemo već tako reći, za 2022. Pa šta je to što vi očekujete, šta bi mogli zapravo realizovati od zacrtanih cilja? Pa znate šta, ja kažem, mene je sve sačekalo, ali nisam ni ja ovdje kratko. Redukcije vode ukine se, tonjenje zaustavi se, poplave se zaustave regulacijom vodotoka, aerozagađenje i tako dalje. Najvažniji projekat u idućoj godini je gradsko groblje. Dakle, gradsko groblje, to je najvažniji projekat u idućoj godini. To je višegodišnji projekat i volio bi da ga izvođač završi u roku. Malo je zastalo. Znate da na ono šljačište mi nasipamo zemlju. Imali smo neke sporazume sa termoelektranom da će nam ona kod svojih pripremnih radova vezano za blok 7 donijeti tu zemlju. Međutim, eto, oni nisu to uradili. I mi smo sada budžetom predvidjeli pare za zemlju. Ostalo, sredstva obezbijeđena, objekti se grade i to je važan komunalni objekat. Tako da bi gradsko groblje preuzelo, ukoliko neko ne insistira od porodice da njihov preminuli član bude na nekom seoskom groblju. Mislim da će sva ova groblja u gradu nakon toga da se ugase, malo je i
odnosno da se pretvori u parkove. Da se pretvori u parkove. Malo je i depresivno, vi gdje god dignete glavu vidite nadgrobne spomenike. I depresivno je to. To treba da budu parkovi sa koje će održavati komunalac. A da imamo gradsko groblje koje je na domak, to je, ono je u gradu. Nije daleko, kao što je recimo daleko od Mostara, gradsko groblje Mostara. Vi ugledate gradsko groblje Mostara, pa još imate poprilično da se vozite prije nego uđete u grad. Ili nije daleko kao vlakovo u Sarajevo. Stvarno podaleko. To se mora krenuti na sahranu možda i sat i po prije. Ako je sahrana na vlakovu. I, dakle, to je na domak, to je tu, na rubu, Solana, mjesna zajednica, blizu, prilagodit će se tome i gradski saobraćaj, i taksisti, i svi ostali. To je najvažniji projekat. Dalje, završavamo godinu sa kompletiranom velikom dvoranom Mejdana, ali nastavljamo dalje sa radovima u Mejdanu. Stadion, imat ćemo poveliku investiciju, ona je 2,5 miliona maraka za teren, da bude na najvišim standardima FIFA, UEFA i tako dalje, kao što je recimo stadion Željezničara u Sarajevu. To košta 2,5 miliona maraka, sve to da se ugradi ispod trave i tako dalje. Nogometni savez daje 2 miliona, a mi pola miliona. I predvidjeli smo ti pola miliona maraka budžetom i očekujem da to bude u 2022. godini. Ali odvojili smo sredstva budžeta i za sređivanje onih reflektora, dotjerivanje onih stubova, kao i potpuni dovršetak svega potrebnog na sjevernoj tribini, zapadnoj tribini i onoj zgradi u kojoj su svlačionice. Svega potrebnog da se može, kako kažu, u slobodi igrati Evropa, oni tako kažu. Da se može što se tiče grada kao vlasnika stadiona igrati Evropa. A da bi se igrala Evropa morate imati rezultat. Morate biti u samome vrhu tabele. I bit će priče i oko obdaništa. Oko obdaništa će biti priče. Naime, mi smo ušli u projekat sa državnom i federalnom vladom za ljude koji su bili kao prognanici u Mihatovićima i sada imamo u prizemlju zgrade u Solini prostor namjena obdanište. Treba da ga samo opremimo i otvorit ćemo još jedno novo obdanište. Mi smo u ovoj godini otvorili obdanište u Gornjoj Tuzli, a sad hoćemo obdanište u Solini i imamo dosta posla da dovršimo još jedno obdanište u Slavinovićima. Još jedno obdanište u Slavinovićima koje smo kupili, ali ima dosta unutarnjih radova je pred nama oko opremanja tog obdaništa. Tako da ćemo malo rasteretiti taj istočni dio grada. Jer je tu i najveća gužva. Najduži red čekanja za obdanište. Dosta ćemo raditi na igralištima, drugim igralištima, ne samo fudbalski stadion i Mejdan. Mene zanima, čisto zbog naše kulturne tradicije, kuća bosanskog jezičkog nasljeđa. Dakle, želimo imati u istorijskoj jezgri, odvojili smo sredstva, negiraju postojanje bosanskog jezika. To stvarno nema smisla. I objavit ćemo prvo još jedan bosansko-turski rječnik Hevaju Skufija, a tu ćemo poredati povelju Kulnabana pisanu na latinici i bosančici. Pa kojega jezika može biti srednjevjekovno pismo bosančica osim bosanskog jezika? A šta je bosančica? To je bosanska čirilica. Dakle, veže se i za ravnopravnost jezika i pisama, i čirilice i latinice i tako dalje. Pa da onda imamo ovaj
odgovarajuću izložbu posvećenu, dakle, tom najstarijem štokavskom rječniku južnoslavenskog narječja. Malo je stariji hrvatski rječnik, Fausta Vrančića, od Hevaju Skufija, ali ja govorim o štokavskom narječju. Faust Vrančić je ono izmislio padobrane, vjetrenjače i ne znam šta, iz Šibenika, pa je njegov rječnik čakavski. I, a rječnik Hevaje u Skufija je štokavski. Zato sam rekao štokavskog narječja. I treba nam to, treba nam pismo našeg pisca iz Tuzle, Stjepana Matijevića, koji 1630. godine prevodi na bosanski jezik molitvenik, a tad je on u Rimu. I piše na korici njegovoga prevoda molitvenika, piše prevedeno na bosanski jezik. Treba i nam svjedočbe iz naše gimnazije od 1901. do 1907. gdje vi imate ocjene iz raznih predmeta, pa i ocjenu iz bosanskog jezika. A 2007. više nemate. Tad je Austro-Ugarska ukinula ime bosanski jezik. Izbacila ga je naprosto iz zakona, kao što je imenu Bosna dodala veznik i dodala Hercegovina. Dakle, sve do Austro-Ugarske, to je uvijek bila Bosna stoljećima i onda je postala Bosna i Hercegovina u vremenu Austro-Ugarske. I neka se to zna, neka to vide građani, to je dio naše spomeničke kulture, prostor će nam biti za odgovarajuće manifestacije i neka vide turisti i neka to bude replika. Nekulturno, nepoželjno, opasno je negirati ili ćirilicu, ili latinicu, negirati bilo koji jezik, negirati i srpski, i hrvatski, i bosanski jezik. I suprotstavljamo se tome, a imamo na to pravo, jer je autor tog bosansko-turskog rječnika Tuzlak Muhamed Hevaj u Skufi iz 1631. godine. Imamo na to pravo, jer je jedan od najvećih pisaca 20. stoljeća Tuzlak Meša Selimović, ali i veliki romanopisac Derviš Sušić. Dakle, imamo razloga kazati da smo grad knjige, mastionice i pera. I na kraju našeg razgovora zamolit ću vas, evo, da kažete šta građanima želite u 2022. godini, vjerujem isto kao i sebi, mirniju godinu, zdravlja. Zaista svim građanima želim ono što želim i svoje porodice i sebi. Dakle, prvo nam želim mir, dobro zdravlje. Želim da živimo u stabilnijoj, politički stabilnijoj zemlji. Manje brige. Dakle, želim sve najbolje, a isto tako poručujem da će nam trebati dosta strpljenja, mudrosti, snage da obezbjedimo svaku od nas svoju stabilnost i mir, a onda svi zajedno. Samo nam to treba. Treba nam samo zdravlje i mir. Drugo ćemo riješiti. Ne tako brzo kao što bih ja to htio. Ali evo vidite da idemo naprijed. Vidite da idemo naprijed. Bilo je 19 miliona, sad je 68,5 miliona. Možda sporo, ali idemo naprijed. Prošle godine je bilo 3 miliona manje. Evo ove godine 3 miliona više. Važno je samo da idemo naprijed. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam.